Bez stvarne političke volje i nepostojanja državnog sustava u našoj zemlji nema napretka u provedbi antikorupcionih reformi. Prema stavovima građana, korupcija najviše ima u privatizaciji i političkim strankama, a mi to najčešće traže liječnici i policajci. Niz problema je beskonačan, od lošeg procesuiranja odgovornih za korupciju do preblage kaznene politike. Plaćamo postojanje 15 policijskih agencija u zemlji. Imamo 67 sudova koji provode čak 4 krivična zakona. Ipak korupcija kao zasebno krivično djelo ne postoji, već se najčešće formulira kao zloupotreba položaja i ovlasti. Sukladno tome se i preblago kažnjava. Izmjene zakona su nužne. Skoro 70% presuda koje su sudovi Bosne i Hercegovine izricali za krivična djela korupcije su bile uslovne presude. Politički pritisci i opstrukcije najjači su u vrhu vlasti. Kako je očekivati da Nikola Špirić podrži formiranje državnog nezavisnog antikorupcionog tijela kada se vodi istraga čijim je on novcima platio svoj službeni Audi? Uzgred, iako septembar od pamtivijeka ima 30 dana, formiranje ovog tijela Špirić je u julu obećao do 31. septembra. Jedan od naših strahova je da će se to tijelo uspostaviti i da će onda biti pod kontrolom političkih vlasti u Bosni i Hercegovini. Tako da će ono raditi ništa otprilike. Jedan od zahtjeva međunarodnih konvencija, pogotovo konvencije UN-a, po tom pitanju je da ti organi treba biti nezavisni. Sad ako možete vaše političare brojati, uzeti u obzir ko nezavisne, onda to može. Inače, mislim da neće proći. Ne idemo samo u borbi protiv korupcije sistemom korak naprijed nazad dva. Godinama se po političkim ladicama povlače zakonske regulacije javnih nabavki, sukoba interesa, slobode pristupa informacijama, javne uprave, bez čega svakako možemo zaboraviti na voz za Europu.